Bliži se najveća štraparijada Balkana 20. avgusta u Žarkovcu kod Rume. Udruženje Vranac kao osnivač i ove godine ulaže velike napore da na svoju stazu dovedu najzvučnija imena konjičkog sporta širom regiona. Svoj dolazak već su odavno potvrdili vladari teške kategorije Gas Petrol i Drvodex, te Dušan Lukić Ducelja iz Drinića i Adnan Medić iz Sanice. Njima će društvo iz Bosne praviti sve bolji Sreto Simić iz Dervente i mnogi drugi takmičari koji žele osjetiti neopisivu atmosferu Žarkovca. Vijest koja je odjeknula brzinom svjetlosti jeste potvrda da u Srbiju i Žarkovac dolaze prvaci Makedonije iz Strumice koji se bore za prestižnu titulu šampiona Balkana. Snage Srbije predvode aktuelni šampioni Simić iz Popučaka, Mijovci iz Boljkovaca, Sampa sa juga Srbije te Lazo Cvjetičanin, koga je pobjeda u Sjenici lansirala na tron kome već odavno pripada. Organizatori za vjernu publiku 20. augusta u nedjelju spremaju pečenog bika na ražnju i orkestar braće Dmitrović koji pravi odličnu atmosferu pod šatorom. Ne propustite najveću štraparijadu Balkana 20. augusta u Žarkovcu kod Rume, koja obara sve rekorde odličnom organizacijom i još boljim nagradama. Čekamo vas!